Spaljivanje žetvenih ostataka smatra se nepovoljnom praksom, a po postojećim propisima je i zabranjeno. Ipak Semberci nastavljaju po starom dobrom običaju, pa i dalje pale ostatke. Iz vatrogasne službe u Bijeljini ponovo apeluju na poljoprivrednike da prekinu sa takvom praksom ili da barem obezbijede parcelu. U prvih 15 dana oktobra vatrogasci su imali čak 85 intervencija vezanih za spaljivanje žetvenih ostataka, od kojih je 50% moglo izazvati štetu na obližnim objektima ili njivama. Mi svakodnevno apelujemo i putem medija na građane da se suzdrže paljenja u ovom vremenskom periodu, ali bilo koje, međutim, oni narod ko narod pali i onda kasnije kad se izmakne kontrole ta vatra koju su zapalili, onda nas zovu i se prepadnu da ta vatra ne proširi bilo na objekte, bilo na šumu, šta se nalazi u blizini. Vidite šta se dešava, da se dešavaju saobraćajne nesreće usled tih neodgovornih pojedinaca koje pale takve parcele i vozila koja ulete u dim i mogu da izazovu saobraćajnu nezgodu. I pored apela da se ne spaljuju žetveni ostaci i zabrane koja je zakonski utvrđena, iznad semberskih polja se i dalje uzdižu vatra i dim. Neodgovornost i neznanje čine ogromnu štetu našim njivama, a do toga nismo ni svjesni. Spaljivanje ostataka najlošiji je odabir za poljoprivrednika jer uništava veliki broj mikroorganizama. Šta mi sad očekujemo na tom zemljištu gdje smo ubili sve mikroorganizme? Jednostavno, ne možemo očekivati ni veliki prinos, niti neki veliki profit. Tačno je da je sada problem kako posejati. Tačno imamo problem kako posejati. Svima nam je jesen, ovo mihovitsko ljeto lijepo, ali poljoprivrednicima ovo apsolutno ne odgovara. I ne znaju ljudi šta će sa žetvenim ostacima. Mnogi ih nisu ni usitnili, ostale su onako krupni, znači nikako ni da ih zaoru, ne mogu ih zaorati, oranje ne dolaze obzir, mašinama ne možeš ni ući, možeš samo da polomiš plugove, da napraviš ogromne grudve koje samo može zima da razbije. Znači ostaje onaj drugi način, a to su tanjirače. Tanjirače tamo gdje ima uslova da to ljudi urade. Uslijed loših vremenskih uslova, odnosno nedostataka padavina, poljoprivrednici ističu da je nemoguće zaorati žetvene ostatke. Iako znaju da je spaljivanje štetno, drugog izbora nemaju. Ljudi pale iz razloga što je poslije vršaj kurza ostalo tih žetvenih ostataka i nemoguće baš iz razloga tog, nemoguće to zaorati. I onda ljudi to zapale pa misle lakše će ući u parcelu. Što je stvarno činjenica, znači lakše je to pripremiti kada nema žetvenih ostataka, sad da li su posljedice manje ili posljedice veće, ljudi sami gledaju kako jednostavnije da uradimo. Da je šteta, jeste šteta, šta ćemo? Ipak podsjećamo da je spaljivanje žetvenih ostataka veoma štetna mjera i ne samo što je štetna, nego je i zakonom zabranjena. Moguće je izazvati ne samo požar, nego se uništava organska materija, uništavaju se korisne životinje i mikroorganizmi u zemljištu i dolazi do degradacije zemljišta i zagađenja životne okoline. Paljenjem žetvenih ostataka pored puteva uslijed dima smanjuje se vidljivost, što je nerijetko uzrok saobraćajnih nesreća.